Vi ste potpuno u pravu kada govorite da smo o tome razgovarali, ali samo načelno. Međutim, doista u prijedlogu nove reforme zdravstva imamo određene ideje kako stimulirati ljude, one koji rade nadprosječno. Međutim, isto tako se svi skupa moramo složiti da mora postojati određeni prosjek do kojeg je vrlo lako doći ako komparirate različite zdravstvene ustanove koje bi ipak liječnici trebali odraditi. I ono što je zanimljivo, evo, dotaknuli smo se i te teme danas na sastanku, jer informatika vam, znate, pokazuje sve, ali ponekad morate i znati iščitavati. Tako smo gledali jednu posebnu kategoriju, ali nemojte ovo shvatiti kao nekakav nazor, nego čisto kao određeno razmatranje onih liječnika koji su u godini dana napravili manje od 10 određenih postupaka. Nije to bilo ciljano, nije to bilo, ne znam, traženje nečeg. To je bila jedan naš pokušaj da vidimo kako stojimo. E sad, kad pogledate različite razloge zašto je to tako, neko je mogao otići početkom godine u drugu ustanovu, neko je mogao otići u mirovinu. Znači, postoje moguća objašnjenja za navedeno. E sad, u čemu je stvar? Stvar je da mi pitamo ravnatelja, a da nam ravnatelji onda vele za svaki takav pojedinačan slučaj da li je doista opravdano da je netko napravio manje od 10 pregleda ili zahvata u godini dana zbog specifičnih okolnosti ili nije opravdano. I onda dalje je opet stvar na ravnateljima da takve stvari uoče, da ih ispravljaju. Naše na nivou sustava, njihovo je na nivou ustanove.